Poštovani gledaoci, dobro večer, vijesti i teme dana. Nakon svađe na Širokači brat ubio brata i snahu, zapalio kuću i izvršio samoubistvo. Za domaćinstva u federaciji struja će biti skuplja 10%. Obilježena 32. godišnica ubistava mještana Donjih Hadžića. Ovo su učinile naše komšije. Komšije kojima smo mi živjeli, sarađivali, dijelili dobro i zlo. Za svaku zemlju koja prizna Palestinu, Izrael uspostavlja naselje za jevrejske doseljenike. Prije 110 godina pucanj u Sarajevu bio povod za početak Prvog svjetskog rata. Gavrilo Princip ubio Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju. Tri osobe tragično su stradale nakon porodične svađe koja se sinoć dogodila na Širokači. U ulici Žagrići nezvanično muškarac je ubio brata i snahu, zapalio kuću, a potom izvršio samoubistvo. Zvanične informacije se očekuju nakon obavljenog uviđaja. Na Širokači sinoć izbio je požar na porodičnoj kući. U njoj su kasnije pronađena tri ugljenisana tijela, a riječ je o tragediji koju je, kako se nezvanično saznaje, prethodila porodična svađa. Pošto je bila na poslu, došao u meni šef i govori, neće ja kuća, kaže, gori. I on je samo rekao, prilaz, kaže, kući nije pristupačan, odmah sam povedala šta je, jer je već bilo tu problemi porodični. Tako da se nisu braća nikako slagala, nisu ponosila i onda je tu ovaj njega prebio, ovaj da mu se osvijeti. Čuli se pucnje, jedno 6 pucnje s pištolja. Odjednom se čula eksplozija. Znači on je bombu aktivirao. Posle kad su vatrogasci počeli čmrkove i to, onda su nam gasili struju. Nisi se prepao? A kako niđu, ali stres je tu. Požar je dojavljen u 21 sat i 10 minuta. 4 vatrogasna i jedno komandno vozilo izašlo je na teren, a vatrogasci su požar gasili do kasno u noć. Učestvovalo je 15 vatrogasaca, bila je materijalna šteta veća. Gašenje požara je trajalo do 2 sata i 4 minute. Osim policijskih ekipa, dežurnog tužioca, na terenu su bili i pripadnici elektrodistribucije. Uviđajem rukovodi i uviđajnom ekipom dežurna tužiteljica kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Uviđaj obavljaju pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo uz prisustvo stalnih sudskih vještaka medicinske struke, balistike, kontradiverzione zaštite, vještak za biološka vještačenja kao i vještak protiv požarne zaštite. Pronađene su tijela 3 za sada neidentificirane osobe. O uzroku smrti tužilaštvo kantona Sarajevo ne može još govoriti dok se ne provede potrebne uviđanje i druge radnje dokazivanja. I resorni ministar posjetio je mjesto na kojem se dogodila tragedija. Nas svakako zabrinjava, mislim, činjenica da je došlo do toga, da je došlo do smrti naših građana ovdje. U ovoj kući svakako jedna od stvari zbog kojeg sam evo i ja ovdje došao na ovo lice mjesta. Pustit ćemo policiju da radi svoj posao. Dobro je da su tu bile za vrlo kratko vrijeme i naši vatrogasci koji su spriječili širenje vatrene stihije. Cijelo naselje sinoć je ostalo bez struje, a slična situacija bila je i jutros s obzirom na to da se saniranju kvara nije moglo pristupiti sve do okončanja uviđaja. Regulatorna komisija za energiju u Federaciji Bosne i Hercegovine odobrila je poskupljenje električne energije za domaćinstva koja se snabdijevaju kod Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Prosječno poskupljenje električne energije za domaćinstva iznosi 10%, a nove cijene počeće se primjenjivati od 1. augusta. Ovo je odluka novog saziva FERC-a nakon što je nedavno smijenjeni odbio dati saglasnost na prijedlog za poskupljenje. Da budem iskren, ovo je prvi korak od strane FERC-a prema javnom preduzeću Elektroprivreda nakon dugog niza godina koji će energetski praktično za usklađivanje cijena, naših cijena prema krajnjim kupcima u odnosu na proizvodne. I danas je ovdje konstatovano da i te današnje cijene nisu bliske našim proizvodnim cijenama, ali je vrlo važno za očuvanje energetske stabilnosti.
Polaganjem cvijeća, učenjem Fatihe i Jasina na spomen ploči obilježena je 32. godišnjica ubistva mještana Donji Hadžića. Na spomen obilježi upisana su imena 68 žrtava. Još nisu pronađene ni grobnice ni kosti 26 nestalih Hadžića. Izeta Musić još uvijek traga za svojim ocem. Nestao je 1992. godine. Zna, kaže, da je odveden u Kulu i o tome joj je teško govoriti. Nada se da će posmrtne ostatke svoga oca pronaći, a da će odgovorni za zločin biti privedeni pravdi. Kao prvo, žela bi da se zločinci kazne. Koji su odgovorni? Naše prve komšije, Pušare, Marilovići, Đukanović, koji znaju, koji su još živi i koji se kriju u Beogradu, da kažu istinu šta je bilo, pa barem da imamo mezar gdje možemo otići. Na spomen ploči uklesano je i ime brata Dževada Musića. Vrlo je teško govoriti o tim datumima. Ovo su učinile naše komšije. Komšije koji smo mi živjeli, sarađivali, dijelili dobro i zlo do neki krajem 91. početkom 92. godine, kad se oni pretvorili u zvijer i mučki su ubijali, evo koliko samo imamo ubijeni na ovom malom prostoru. Ubijane su kompletne porodice. Podsjetili su iz udruženja šehida i poginulih boraca općine Hadžići. Porodica Hasanović. Ubijeni su majka, otac i kćerka. 6 članova porodice Čiko. Ovo je jako tužna godišnjica. Mnogo, mnogo imena, kompletne familije, porodice. I treba dolaziti, treba posjećivati na mlađe generacije, prenositi. A mi nikad nećemo odustati da tražimo naše najmilije, jer i moj otac je u grupi 48 Hadžićana, nije na ovoj ploči, ali on odveden iz kasarni Slavša Vajnerčića, gdje još uvijek tražimo tu grupu. Ovdje vidite ima najveći broj Musića, ljudi koji su znači napadnuti. Te 92. godine u maju mjesecu ljudi koji su zarobljeni tu, dovedeni, koji su prošli kroz 5 logora, znači na prostor općine Hadžića, iz tih 5 logora su zajedno sa mnom, jer sam ja jedan od preživjelih svjedoka, znači prebačeni u kasarnu Slaviša Vajnerčića i tu su, znači, po spisku imenom i prezimenom odvojeni, znači u grupi 46 ljudi za koju do današnjeg dana mi ne znamo apsolutno šta se je desilo i kako se je desilo. Još uvijek se traga za 26 mještana Donji Hadžića, a na području cijele opštine traga se za 73 osobe starosti od 19 do 70 godina. Porodice ne gube nadu da će posmrtni ostaci njihovih najmilijih biti pronađeni i dostojno ukopani. Izraelske snage su i tokom noći izvele udare na pojas Gaze. Razmjere razaranja sve su veće. Agencija za civilnu zaštitu Gaze saopćila je da su 3 njihova medicinska radnika ubijena u izraelskim zračnim napadima, a 12 ih je ranjeno dok su pokušavali spasiti ljude u centralnom izbjegličkom kampu. Uprkos svim međunarodnim reakcijama, izraelska vojska pojačala je napade na civile u pojasu Gaze, naročito u centralnom dijelu. Najmanje 5 Palestinaca, uključujući jednu djevojčicu, ubijeno je u 2 napada na 2 kuće. Napadnuti su bez ikakvog prethodnog upozorenja izraelske vojske, prenose agencije. Također, izraelska vojska gađala je i glavni štab civilne zaštite u izbjegličkom kampu Burejić. Najmanje 3 spasioca su poginula i to dok su obavljali svoj humanitarni rad. Veliki broj ranjenih i mrtvih je i nakon bombardovanja šatora raseljenih osoba u području El Mavansi u blizini Rafaha na jugu Gaze. Svakodnevnih i sve nasilnijih napada nije pošteđena ni zapadna obala. Izraelska vojska hapsi Palestince i uništava njihovu imovinu, izvještavaju novinske agencije. Putem društvenih mreža vojska je potvrdila da nastavlja vojne akcije, kada su njihove zračne snage pogodile desetke Hamasovih lokacija. Izraelska vlada kasno sinoć odobrila je korake koje je predložio ministar financija, koji obuhvataju legalizaciju naselja na zapadnoj obali i uvođenje sankcija palestinskim vlastima. Riječ je o svojevrsnom odgovoru na to da 5 zemalja zvanično priznaju Palestinu kao državu nakon 7. oktobra. Podsjetimo, Španija, Norveška, Irska, Slovenija i Armenija izdale su zvanične deklaracije u kojima priznaju državu Palestinu. UN-ova agencija za palestinske izbjeglice saopćila je da je najmanje 625.000 djece u Gazi nije pohađalo školu više od 8 mjeseci.
U izraelskim napadima od 7. oktobra u pojasu Gaze ubijeno je više od 37.000 Palestinaca, a približno 86.500 ljudi je povrijeđeno. Ustavni sud Bosne i Hercegovine oglasio se saopćenjem za javnost u kojem navode da sa zabrinutošću prate, kako tvrde, neprimjerene izjave i nove pritiske koji se vrše na Ustavni sud u vezi s nedavnim, navodno neustavnim izborom sudije ovog suda. Najnovije mišljenje Venecijanske komisije u vezi sa zahtjevom člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, u kojem se daju preporuke za budući izbor sudija, ne može se tumačiti kao stav Venecijanske komisije o neustavnosti ovog posljednjeg izbora. Izbor je izvršen u skladu s Ustavom Bosne i Hercegovine, a eventualna razrada kriterija za buduće izbore je pitanje o kojem ne odlučuje Ustavni sud, navedeno je u saopćenju. Prošlo je mjesec dana od primjene zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje u Federaciji, kojim se zabranjuje pušenje u svim zatvorenim javnim prostorima, vozilima javnog gradskog saobraćaja, na radnom mjestu, ali i u privatnim sredstvima prijevoza u kojima se nalaze maloljetne osobe. Tim povodom održana je konferencija za medije Federalnog ministarstva zdravstva u saradnji sa udruženjem PROI o stupanju na snagu ovog pravilnika. Vlasnici objekta površine više od 50 kvadratnih metara mogu odrediti 10 kvadratnih metara kao prostor u kojem će biti pušačka zona, s tim da se šank ne može nalaziti u zoni gdje se upotrebljava duhan. Iz nepušačkog u pušački dio ne smije biti direktan prolaz, to jest prostori moraju biti razdvojeni. Mi smo se zaista potrudili da te uslove za izgradnju soba kreiramo u skladu sa najboljim praksama u regionu, međutim, danas možemo vidjeti da dosta zemalja u regionu upravo zabranjuje sobe za pušenje, iako su ranije imali isti u zakonodavstvima. Raspon kazni u zakonu, našem zakonu je predviđen od minimalne 100 maraka kazna za prekršitelja fizičkog lice do 5000 maraka za pravnog lica koje krši odredbe ovog zakona. Bezdimni duhanski proizvodi su dozvoljeni u javnim zatvorenim prostorima, a do ove stavke došlo sa amandmanima na zakon kroz parlament, te je zbog toga dozvoljena upotreba ove vrste proizvoda. Iz Zavoda za javno zdravstvo poručuju da nema nerizičnih duhanskih proizvoda i da ne postoji nerizična koncentracija sastojaka u proizvodu za pušenje. Zakon o kontroli ograničene upotrebe duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje ipak napravi iskorak u smislu apsolutne zabrane pušenja u zdravstvenim ustanovama, obrazovnim ustanovama svih nivoa, radnih mjesta i sredstava transporta. Na neki način smo ipak uspjeli da uvedemo tu kompletnu zaštitu na mjesta gdje već boravi veliki broj naših sugrađana. Za one koji ne konzumiraju duhan i duhanske proizvode, u Sarajevu od ranije postoji ugostiteljski objekt u kojem je zabranjeno pušenje. Naša je to politika od početka, to jest od otvaranja i osnivanja, iz razloga što je to u skladu sa našim vrijednostima. To jednostavno nije zdravo i želimo pružiti našim gostima ugodnu atmosferu, oazu bez duhanskog dima. Zavod očekuje da se pušači motivišu na prestanak pušenja, te da se promoviše prostor bez duhanskog dima, koji je glavni uzrok zagađenosti zraka u zatvorenom prostoru. Gledate Dnevnik, u drugom dijelu donosimo. U Starom gradu 28. septembar će biti obilježavan kao Dan brigada. Delegacija vlade kantona uručila bager preduzeću vodovod i kanalizacija. U ponedjeljak počinje festival Baščaršijske noći. Neka intencija da ove godine pokušamo da još više približimo mlade ljude, mladu publiku da se vežu uz ove naše programe. Nakon što je televizija Sarajevo jučer emitovala cjelokupan demant kantonalnog zastupnika Muamera Bandića, u ovom izdanju Dnevnika donosimo jedan kraći dio njegovog dopisa. Podsjećamo, Bandić je reagovao na saopćenje Upravnog odbora udruženja BH Novinari i tražio isti tretman i njegovog odgovora. Potpuni je apsurd i nonsens.
To što Upravni odbor Udruženja BH Novinari moju diskusiju kvalifikuje kao klevetu, neistine i pritisak na medije, a niti jednom riječju ne navodi šta je to neistina u onome što sam rekao tokom diskusije, osim nekakvih općih formulacija kojom konstruišu vrlo ozbiljne, tendenciozne i zlonamjerne kvalifikacije, ne navode ništa precizno i konkretno, zbog čega cijenim da istu nisu ni slušali. Moje učešće u skupštinskoj diskusiji na temu Televizija Sarajevo nikako ne može biti kvalificirano kao neistinito, što potvrđuje i činjenica da mi je otkazano gostovanje na koje sam bio pozvan. Naime, 18. marta 2024. godine pozvan sam da gostujem u dijaloškoj emisiji TV SA, a taj poziv je otkazan sutradan, 19. marta 2024. godine, za što imam i dokaze. I to dokaze kome i kada pozvao i dokaze kada je i zašto, odnosno čijom intervencijom, moje gostovanje i otkazano. September 28. će se u Starom gradu u budućnosti obilježavati kao Dan brigada. Odlučeno je na općinskom vijeću ove lokalne zajednice. Usaglašeno je to ranije i sa svim boračkim udruženjima. Usvojena je i odluka o komunalnom redu, što će omogućiti eventualno kažnjavanje i uvođenje reda u ovu oblast. S obzirom na to da je prethodno osnovano javno komunalno preduzeće Stari grad, koje će preuzeti parking prostore i s njima upravljati, vijeće je usvojilo elaborat parkiranja na području ove lokalne zajednice. Upravo elaboratom je izdefinisano gdje se nalaze ti parking prostori i gdje se nalaze parking prostori mimo ovih parkinga za koje svi znaju, kao što je podzemna garaža. Znači u vašim mahalama, u vašim sredinama gdje se može parkirati da vi platite i rezervišete mjesto da vas čeka. To je uvedeno i sa ovim elaboratom koji je potvrđen i od strane Ministarstva saobraćaja. Mi sada imamo u punom kapacitetu sve dokumente da idemo u pravcu onoga što smo uvijek govorili, a to je rješavanje problema saobraćaja u mirovanju. Na 45. svečanoj ceremoniji dodjele nagrada Europski najmenadžer i ličnost godine načelniku općine Iliđa Neriminu Muzuru dodjeljeno je priznanje u izboru Nezavisne agencije Europskog udruženja menadžera. Muzuru je dodjeljena zlatna plaketa za doprinos razvoju i jačanju regionalne saradnje i jačanje vladavine prava, a posebno za stvaranje ambijenta za razvoj biznisa i infrastrukture u općini Iliđa. Na 110. godišnjicu Sarajevskog atentata, kada je Gavrilo Princip ubio prestolonasljednika Austro-Ugarske Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju, historijske ličnosti ponovo su na ulicama grada u okviru projekta Sarajevo Reborn. Građani kantona Sarajevo, domaći i strani turisti imali su priliku na lokacijama od izuzetne historijske vrijednosti susresti glumce koji predstavljaju važne ličnosti iz burne prošlosti Bosne i Hercegovine i fotografisati se s njima. Dio historije koji se desio u našem gradu treba približiti strancima na što bolji i autentičniji mogući način. Moram priznati da je jako interesantno, evo kao što možete vidjeti svim prisutnim, da vide kostimirane profesionalne glumce u autentičnim kostimima. A igrom slučaja ovo je dakle šetnja i projekat Sarajevo Reborn koji mi radimo ne samo kada je 28. juni, odnosno kada je godišnjica atentata, nego vrlo često kada je veliki broj turista u gradu. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić ugostila je gradonačelnika Tirane Eriona Velijaja, koji je dao snažnu podršku usvajanju rezolucije o genocidu u Srebrenici. Velijaj je veliki prijatelj glavnog grada, ali i cijele Bosne i Hercegovine, kazala je Karić. Prilikom susreta razgovaralo se o aktivnostima unutar B40 mreže balkanskih gradova, na čijem čelu se upravo nalazi Velijaj. U januaru mjesecu u Sarajevo dolaze gradonačelnici Tirane, Atine, Istanbula, Sofije
i svih drugih 40 gradova koje se nalaze unutar same mreže. Tako da radujemo se susretu sa svim našim kolegama u januaru, radujemo se što ćemo razgovarati o svim izazovima na koje nailazimo, ali u isto vrijeme što zajedno možemo tragati za rješenjima. Sarajevo je hram učenja o koegzistenciji i tome kako da vas bolna prošlost ne učini ogorčenim, nego ispunjenim nadom za budućnost. Ponosan sam na ono što radi gradska administracija Sarajeva. Ovaj put sam ovdje i kao predsjednik mreže B40, što je mreža svih važnijih gradova Balkana, koju je osnovao gradonačelnik Istanbula Imamoglu, i sretan sam da ću prepustiti predsjedavanje Benjamini naredne godine. Veoma sam uzbuđen što sam ponovo u Sarajevu. Privatno sam bio više puta, ali sada kada vidim grad pun života i ljude koji žele naprijed, zaista me ispunjava radošću. Ovo je samo nastavak onoga što grad Sarajevo radi na diplomatskoj sceni. Zaista jačanje saradnje sa regionalnim gradovima, posebice nas raduje što imamo zaista dobru saradnju sa glavnim gradovima iz regiona. Smatram da kao grad Sarajevo zaista možemo puno toga naučiti od Tirane, s obzirom da je to sigurno jedan od gradova koji se najviše razvio u posljednjih 20 do 30 godina. Preduzeće Vodovodi i kanalizacija dobilo je novi bager. Dio je to projekta kojeg ovog preduzeća realizira sa vladom kantona Sarajevo i Ministarstvom komunalne privrede i infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša. Projekat je vrijedan 1 milijun maraka, a bit će nabavljen još jedan bager i 3 teretna vozila. Poznato je svim i našoj javnosti u međuvremenu da je zaista ovo preduzeće bilo podkapacitirano sa kako osnovnom opremom, tako i ovim vozilima za opravku i radove na rekonstrukcijama, održavanju vodovodnih kanalizacijonih mreža. To je ovo zaista jedan značajan projekat. Pored ovih izdvojenih sredstava od 1 milijun konvertibilnih maraka početkom 2024. godine, naravno imamo namjeru da implementiramo još jedan projekat od 1,5 milijuna konvertibilnih maraka koji će također obezbijeti vodovodu i kanalizaciji kapacitiranje materijalno-tehničkim sredstvima. Mi kontinuirano radimo na tome da poboljšamo uslove rada svih zaposlenika unutar našeg javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, kao i ostalim komunalnim preduzećima koje su resor ministarstva. U ponedjeljak počinju Baščaršijske noći. Zoster, Nermin Puškar, Amira Medunjanin, Dino Jelusić i Damir Avdić, alijas Diplomac, samo su neka od muzičkih imena koja će nastupiti na 28. izdanju festivala, koji se organizira još od kraja 80. godina prošlog stoljeća. Najavljen je bogat program za sve uzraste. Ove godine otvorenje festivala će biti u znaku mladih, urbanih hip-hop izvođača. Tako na pozornicu BKC-a 1. jula stižu Katarza, Geko i Blackberries sa gostima iznenađenja. Ovo je dobra sad stvar meni što lično što se krenulo na ovom festivalu, malo proces diverzifikacije u žanrovskom smislu što je krenulo da se gleda otvorenije, da se zovu muzičari iz raznih žanrova i ta otvorenost mislim da je potrebna. Ništa neću više puno dužiti, samo ću pozvati sve da dođu u ponedjeljak u 9 sati u BKC. 4 dana kasnije na otvorenoj ljetnoj pozornici u ulici Zelenih Beretki koncert će održati Nermin Puškar. Tokom festivala nastupit će i Damir Avdić, Dino Jelusić, grupa Zoster. Baščaršijske noći ugostit će i Amiru Medunjanin. Njen koncert je 31. jula na centralnoj pozornici preko puta Vijećnice. Pozorišni dio programa otvara kultna predstava Umri muški, koja će biti izvedena u BKC u 26. jula. Zainteresirani će moći pogledati predstavu Enisa Bešlagića Da sam ja neko, a doajen bosansko-hercegovačkog glumišta Emir Hadži Hafizbegović izvešće 30. jula monodramu Sve je do nas. Ono što je karakteristika ove godine, osim tradicionalnih programa koje radimo, gdje su prisutne sve umjetničke forme od sevdaha, klasike, do rock'n'rolla, džeza. Također neka intencija da ove godine pokušamo da još više približimo mlade ljude, mladu publiku da se vežu uz ove naše programe, i to je inače jedan kontinuitet koja ova ustanova već radi. U Sarajevu se može osjetiti duh
šarm Orijenta i moderne Europe i kulture u isto vrijeme, tako je baš ovaj slučaj Bašačinskim noćima i drago mi je da što je uvaženi direktor Duraković stvar pocenirao Bašačinske noći baš tako da držimo našu tradicionalne vrijednosti i da u stvari damo priliku mladima i mladi stvar budućnost i grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Ove godine partner festivala je i općina Stari grad. Ono što je sigurno najznačajnije za općinu Stari grad koja živi od ugostiteljstva i turizma. Dakle, općina Stari grad nije industrijska zona, mi nemamo fabrike i slično. I kada sam razgovarao sa privrednicima i ljudima koji doprinose razvoj naše lokalne zajednice, oni su mi rekli da njima je najviše falilo sadržaja koji bi osim razgledanja grada pridonosio većem dolasku domaćih i stranih turista. To smo radili kroz dane općine, kroz zimske festivale i sigurno da srce ove sezone jesu Bašćaršijske noći, a nakon toga dolazi i Sarajevo film festival. U julu i avgustu domaći i strani turisti, ali i građani kantona Sarajevo uživaće u mnogim aktivnostima na trgovima i ulicama starog grada. Kako je rečeno, očekuje se velika posjećenost. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i ugodnu večer vam želimo.